Evo nas opet. Morao sam malo prekinuti, izvinjavam se. Sad se igra prava utakmica. Andora, Bosna i Hercegovina, dobro. Bosna i Hercegovina. Andora ima špet. Jedan nula. Ajde, 0, 1:09 minut. Bosnijen vodi. To ovakvih protivnika treba pod hitno odmah da se ne razvije. Nesebično 2:0. Dva gola Čekević utrpo Andori. Tek je prvo povrijeme. Ojoj, ma on ne bi i čovjek. Smislio da će i Jackson će ono gravirati, a makar publika. Majstorije za 3:0. Ovo je majstorija koja se gleda jednom povecom. Opa! Bravo, mon. 3:0 Bosna. Ovo ga ono. Ovo je najlakša. Ajde, Džeku, graviraj bar mi jedan put. 4:0 Džeko. Jan je ugravirao. Evo, četvrti povrat, jedin Džeko. Ugravirao u mrežu Andore. Moja jedna Andora, još imate 45 minuta patnje sa Bosnom i Hercegovinom. Ugravirao se. Nevjerovatno. Da je ovo pušli Andorčani. Dobro. Kako vidjeti ovo. 4 su lopte ugravirane iza leđa. Nesebično. Nesebično 5:0, nesebično je bilo petica je ugravirana već u prvom poluvremenu za Bosnu i Hercegovinu. Moja Andora još vas čeka patnje u drugom poluvremenu. Dobro. Pokušaj da ugravira i on svoj pogodak, ali eto nije uspio, nažalost. I prvo povrijeme završava 5:0 za BiH. Od 8, 3 šuta nisu ušla u mrežu. Andore, sve su ušli. Sad se Andora malo izbiljljiva izgleda. Ne prima tako lagani gole. Bosna staje. Bosna nestaje. 6:0 za reprezentaciju BiH. Andora 0. Bosna 6. Vas uhvatilo, nevjerovatno. Ajde,
dobro, to se malo sad se moramo opustiti. Idemo posljednji korak u mrežu. Ćemo napraviti mi svoj rekord. 7-0. 7-0. Sedmi pogodak. Koji Njemačka će i pobije. Hoćemo mi biti bolji od Njemačke. Njemačka je 7-0. Hoće ovaj Bosna pobijeti barem sa jednim višim golom. Dobro, ne veze, hajde, ovo se malo ide više. Bosna se izgleda istrošila. Ako na onaj furiozni prvom pogledu istrošenosti je sada. Šta je? Još i čeka patnja. Još i čeka Andar patnja i protiv reprezentacije Finske. What? Uhvati ovo, nevjerovatno. 7-0 će završiti koji protiv Njemaca. Još svira sad Islanđanin faul u aferu utakmice ovdje u hajde. Osam nula, ipak neće biti ko Njemačka, ipak će biti 8-0 za Bosnu i Hercegovinu. 8-0 za Bosnu i Hercegovinu protiv Andore. Pisana je rekordna pobjeda Bosne i Hercegovine na jednom turniru. Faul, nema šta. Bio je faul. 0-8. Nama najbirljivija pobjeda na turniru ikada. Devet 0, nevjerovatno. Bosna daje i 9. pogodak Andori. 9-0 za Bosnu. 2 gola dok još jedan faul ide na prvi rekord. 10. Ajmo probati još ljubile Bosne na jednom turniru. 10-0! 10-0 Bosna i Hercegovina protiv Andore. 10. pogodak je pao u mreži Andore. Nevjerovatno. 10 komada smo zabili Andore. Andora je pretrpovaće najteži poraz u historiji turnira. Bosna će upisati najrekordniju pobjedu u historiji turnira. Sad će sam nabiti. Tako. To ja častim od sebe. Izbij kraj. Brate, da vas više napatimo. Tako je. 10-0 pobjeda Bosne i Hercegovine nad Andorom. Nevjerovatna pobjeda. Najvjerljivija. Naš rekord je oboren. 10-0. To je bilo čao.